Nakon što je juče DPS inicirao skraćenje mandata Skupštine opštine Nikšić, na današnjim konsultacijama sa predsjednicom Skupštine Sonjom Nikčević, glas Draga Đurovića i ovoga puta je presudio. Inicijativa je prihvaćena. Većina je donijela odluku da se sutra zakaže sjednica u 14 časova gdje će se donijeti odluka o skraćenju mandata kako bi se u skladu sa zakonom o izboru odbornika i poslanika dala šansa predsjedniku države u narednih dana da shodno toj odluci donese odluku o datumu održavanja prijevremenih parlamentarnih izbora u Nikšiću. U opoziciji pak najavljuju da će sutra bojkotovati sjednicu Skupštine opštine. Demokratska partija socijalista nije dobila mandat od građana Nikšića da upravlja gradom Nikšićem, a također nije dobila ni mandat da skraćuje mandat Skupštine opštine Nikšić. Opozicija ostaje pri stavu da je situacija u Nikšiću oličenje političke korupcije. Ne isključuju bojkot izbora. Da li uopšte učestvovati tim izborima, kako učestvovati na tim izborima? Šta sutra opet ako i pobjediš, daći će nekog drugog Draga ako država ne funkcioniše, ako državni organi ne rade? U DPS-u pak smatraju da su novi izbori najpoštenije rješenje za građane. Na taj način Demokratska partija socijalista i Socijaldemokratska partija su pokazali jedan kvalitetan odnos prema dosadašnjim zbivanjima koje su bili u Nikšiću. Dakle, opet ići na izbore je zaista korektno i građani će reći svoje mišljenje o svim ovim dešavanjima koja su do sada bila u Nikšiću. Ne plašimo se novih izbora, ali ne govorimo o novim izborima, jer DPS prije svega treba da vrati mandat, jer volja građana Nikšića je ovim putem prekrojena. A nakon 3 mjeseca agonije, poznavaoci političkih prilika kažu da su novi izbori najcilishodnije rješenje za grad pod Trebjesom. Bojkot, ukoliko se bude koristio, u prvom redu bojim se da će nanijeti štetu građanima Nikšića. Čak i takvoj situaciji i ta vlast lokalna, ako se izabere, ona opet neće promijeniti suštinu stvari koju imamo danas. Ukoliko Skupština opštine Nikšić jutra bude raspuštena, izbori u tom gradu bit će održani 3. ili 10. marta.